Vijest danas su nove sankcije protiv srpskog člana predsjedništva Milorada Dodika. Uz njega su se na novoj američkoj crnoj listi našli Milan Tegeltija i Mirsad Kukić, kao i alternativna televizija iz Banja Luke. Kancelarija za kontrolu imovine u inostranstvu Ministarstva financija Amerike uvela je sankcije bivšem glavnom tužiocu Bosne i Hercegovine Gordani Tadić zbog zloupotrebe položaja, saopštene iz ambasade Sjedinjenih američkih država u Bosni i Hercegovini. Iz ambasade navode da je delegat SDA u Domu naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Asim Sarajlić, koji se također našao na listi sankcionisanih, bio uključen u korupciju visokog nivoa. Američko ministarstvo financija proširilo je listu sankcionisanih osoba iz Bosne i Hercegovine. Na američkoj crnoj listi našli su se predsjednik Federacije Bosne i Hercegovine Marinko Čavara i ministar zdravstva RS-a Alen Šeranić. Ministarstvo financija Sjedinjenih američkih država uvelo je sankcije državnoj tužiteljici Dijani Kajmaković. Na američku crnu listu dodani su premijer Federacije Fadir Novalić i Slobodan Stanković, jedan od najbogatijih pojedinaca u Bosni i Hercegovini, dugogodišnji vlasnik Integral Engineering AD Laktaši i bliski saradnik predsjednika SNSD-a Milorada Dodika. Milorad Dodik je stavljen na listu sankcionisanih osoba zbog koruptivnih aktivnosti i pokušaja demontaže Dejtonskog mirovnog sporazuma, potkopavanja institucija Bosne i Hercegovine i stvaranja paralelnih institucija u entitetu Republika Srpska, korištenje pozicije za akumuliranje ličnog bogatstva mitom i korupcijom. 25. septembra 2016. godine Milorad Dodik negira odluku Ustavnog suda Bosne i Hercegovine o 9. januaru kao neustavnom danu Republike Srpske, održavajući referendum o obilježavanju ovog datuma. I dalje organizuje svečane parade tim povodom. Slijede prve izrečene sankcije. As a result of today's sanction action, any property or interest in property of Mr. Dodik, in possession or control of US persons, or within the United States must be blocked. Additionally, transactions by US persons involving Mr. Dodik are generally prohibited. Milorad Dodik potom odbija rukovanje s ambasadorcom Sjedinjenih Američkih Država u Bosni i Hercegovini Maureen Cormack. Unatoč sankcijama 2017. godine, Milorad Dodik nastavlja negirati institucije države Bosne i Hercegovine, naročito pravosudne. Nova reakcija iz Sjedinjenih američkih država uslijedila je početkom 2022. godine. Vijest danas su nove sankcije protiv srpskog člana predsjedništva Milorada Dodika. Vratio se ponovo, i to je naša nesreća, vratili su se ponovo etablišment američki i oni sada pokušavaju da po svojoj mjeri ovda kroje i donose odluke. Poznajem onog Eskog Baroliča, mislim da čovjek ima potencijali da naredi da se neko likvidira. Jer su takvi ljudi, takvi su potencijali. Milorad Dodik sankcije želi predstaviti kao kaznu zbog njegovih političkih poteza. U pozadini je strah od iznošenja detalja o načinu sticanja imovine prethodnih godina. Brojni su sumnjivi poslovi. Prodaja naftne industrije Republike Srpske ruskoj firmi, prodaja obveznica Republike Srpske, Dodikovo vlasništvo nad vilom u Beogradu, Dodikovo suvlasništvo i Sjene nad firmama u Srbiji i Bosni i Hercegovini. Čovjek je pristao da na firmu Edelweiss Investment u Ženevi prepiše na Milorada Dodika 10%. Znači, u svim novcima koji budu ulazili u Republiku Srpsku i svim poslovima, Milorad Dodik će biti vlasnik 10%. Ali, normalno, Milorad Dodik je rekao, pa znate, ne smijem ja to na sebe pisati, radi naroda da se to vidi, ja ću zvati svog prijatelja. Nakon Sjedinjenih američkih država, sankcije Miloradu Dodiku te njegovoj vjernoj stranačkoj saradnici, Željki Cvijanović, izrekla je i Velika Britanija. Znaš koliko me zaboli
da ne budem vulgaran za britanske sankcije. Molim vas, ipak za... Samo će mi malo omogućiti da i s njima i onim njihovim bezobraznim ambasadorom ovdje skratim svaku vrstu procedure i razgovora i sa njihovim ljudima. Iako se javnim izrugivanjem i uvredama spram stranih diplomata, Dodik trudi ostaviti dojam hrabrosti, mnogo je vremena i novca potrošio bezuspješno lobirajući za ukidanje sankcija. That some people react to sanctions by saying they don't care about them. Some people react by saying, well, we must have it wrong. The United States doesn't have all the facts. But I'd say two things in response to those types of reactions. The first is the people who say they don't care about sanctions spend an awful lot of time in public talking about how much they don't care about sanctions, which suggests to me that they do care about sanctions. Two, we've got our facts straight. This decision-making process can be complicated, and sometimes it can be time-consuming, but we take the time to gather our facts and our evidence, and then we make our decisions. Brojne su krivične prijave podnesene protiv Dodika. Otvoreno je niz istraga, od napada na ustavni poredak Bosne i Hercegovine do organizovanog kriminala i pranja novca. Gotovo sve su obavljane formalno ili bivale obustavljane. Iz tužilaštva Bosne i Hercegovine najavljuju drugačiji odnos spram sankcionisanih od strane Sjedinjenih Američkih Država. Ja sam dolaskom na poziciju vršioca dužnosti glavnog tužioca formirao jedan poseban predmet, takozvani KTA predmet, predmet o događajima u kome smo sakupili sve informacije za sva kako fizička tako i pravna lica koja su po bilo kom osnovu sankcionisana između ostalog i od strane administracije Sjedinjenih Američkih Država i to u zadnjih 15 godina pa sve do danas. I u tim predmetom je zadužen jedan tužilac koji vrši provjere vezano za sva ta lica. Well, the first thing I should say, of course, sanctions are an individual US government decision and responsibility. So these decisions are taken by the United States independently. We don't coordinate with other governments, we don't coordinate with local actors. We make our decisions based on our foreign policy and security interests, based on the evidence that is available to us, and based on issues of who's engaged in corruption, anti-democratic, or anti-Dayton activities. That's the first point. Second, if sanctions are put in place, they're not intended as a substitute for local action. The authorities in Bosnia and Herzegovina have their own responsibilities, whether that's law enforcement, prosecutors, or judges, and they have an obligation to do their jobs. So if there are things to be investigated, they ought to be investigating them. If some of our actions and some of the material we present helps them or encourages them to go out and do their jobs, that's a good thing. But it's their obligation to act. Sve Dodikove sumnjive radnje detaljno su opisane u filmu portala Žurnal od laktaškog švercera do ruskog tajkuna, naročito poslovi u Srbiji. Vi vodite neki proces, idemo tamo, pravi se velika gužva o tom, hoću li ja dati izjavu, neću izjavu. Njega jedino brine istraga po pitanju visoke korupcije, njega drugo ništa ne interesuje. Umjesto da to bude povod da pozove, da objavi rat mafiji, pozove tužilaštvo i policiju da efikasno sprovode istrage, on se okomio na tužioce. Kako da objasnite da neko za vrijeme svog života može da zaradi recimo ovakvu vilu na Dedinju. Otvoreno su pokušavali da opstrukciju prave svakog koraka u daljem toku te istrage. Sasvim izvjesno jedan odnosioc organizovanog kriminala u Bosni i Hercegovini. Iako ga povezuju sa brojnim firmama i poslovanjem u Srbiji, Dodikovog imena nema u zvaničnim vlasničkim udjelima. Za te poslove zadužen je njegov prijatelj, građevinski tajkun Slobodan Stanković. Slobodan Stanković i njegova firma Integral Inženjering Laktaši povezani su sa korupcijom u građevinskom sektoru, u kojem su Integralu dodjeljivani neki od najvećih projekata
u bliskosti sa rukovodstvom Republike Srpske. Vrijednost tih poslova iznosila je više od 2 milijarde maraka. Prema izvještaju Državne agencije za istrage i zaštitu, Milorad Dodik, Slobodan Stanković i još 13 osoba osumnjičeni su da su prali novac i vršili poreske utaje, te tako omogućili sticanje imovinske koristi u iznosu od oko 115 miliona maraka tokom izgradnje zgrade Vlade Republike Srpske u Banja Luci, RTV doma te autoputa Banja Luka Gradiška. Novac je transferisan potom u legalni biznis, dionice, nekretnine i pokretne stvari na teritoriji Republike Srpske i država u regionu. Podsjetimo i da je Slobodan Stanković nedavno na granici Bosne i Hercegovine i Hrvatske uhvaćen sa 450.000 eura nepoznatog porijekla. Još uvijek nije utvrđeno gdje je i zašto Stanković nosio toliki novac. Međutim, spomenimo pisanje medija kako zapravo iza Stankovića stoji predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik, koji bi mogao biti i pravi vlasnik ove firme. Slobodan Stanković je bivši vlasnik alternativne televizije Banja Luka, koja je isto tako na listi sankcionisanih od američke administracije. Alternativna televizija u privatnom je vlasništvu kompanije, koja je usko povezana sa Dodikovom porodicom. Sam Dodik iza kulisa vrši ličnu kontrolu nad ATV-om, kao na primjer zahtijevanjem ličnog odobravanja medijskih priča vezanih za politički osjetljive teme. Vlasnici alternativne televizije će nakon Stankovića postati firme K2 i Infinity Media. Vlasnik Infinity Media je Infinity International Group, dok je suvlasnik K2 bila firma ProInter, povezana sa Igorom Dodikom, sinom Milorada Dodika. Vladil Novalić je u svojstvu premijera Federacije Bosne i Hercegovine zloupotrijebio lične podatke penzionera u korist svoje političke stranke u suprotnosti sa zakonima. U sedmici pred izbore 2018. godine Novalić je ove podatke, do kojih je došao zahvaljujući svom službenom položaju, iskoristio kako bi poslao pismo u kojem je naveo svoja postignuća i obećao povećanje penzija u zemlji u kojoj to pitanje ima posebnu političku težinu. Ne vidim šta je razlogom da se baš ovako postupi od strane američke administracije. Bojim se da same sankcije, samo izricanje tih sankcija gubi vjerodostojnost kroz ovakva obrazloženja, poput obrazloženja za premijera Novalića. Tako što se mene tiče, on je jedan bio dobar premijer, on je dobar posao uradio, rezultati su tu. Date, mi o tome odlučujemo, ne odlučuje o tome State Department. Fadil Novalić je javno izjašnjavanje o izrečenim u sankcijama prepustio šefu njegove SDA stranke Bakiru Izetbegoviću. Nakon objave sankcija, ponovo je uputio poruku penzionerima. Penzije ove godine povećavamo po drugi put. Zahvaljujući stanju naše ekonomije i zakonu o PIU, u maju smo isplatili prvo povećanje, a sada smo i pred isplatom drugog. Bilo je mnogo razloga za istragu o mogućim korupcijskim aferama vezanim za Fadila Novalića. Vlada Federacije i firmi Pretis dodijela oko 6 miliona maraka budžetskog novca za poboljšanje proizvodnje, da bi firma TMR u suvlasništvu članova porodice Fadila Novalića i resornog ministra Nermina Đindića naplatila od tog istog Pretisa oko milion maraka. Javno preduzeće BH Pošta namjerila je u saglasnost federalne vlade kupiti zgradu vrijednosti 8,5 miliona maraka od firme koja je u suvlasništvu člana porodice Fadila Novalića. Kupovna zgrade Energoinvesta za potrebe smještaja vlade federacije vrijednosti 54 miliona maraka. Službe vlade upozorile su premijera Novalića da je odluka nezakonita, a on im je zaprijetio krivičnim prijavama. Posljednjih godinu i pol dana Fadil Novalić dolazi na suđenje zbog optužnice povodom nabavke respiratora tokom COVID pandemije, plaćenih 10,5 miliona maraka. Pored toga što respiratori nisu adekvatni za liječenje teško oboljelih, nabavka je povjerena firmi za uzgoj malina. Njen vlasnik je do Fadila Novalića došao nakon SMS poruke sa sadržajem. Asim je rekao da vam se javim u vezi sa respiratorom.
Asim Serajlić, državni parlamentarac i visoki funkcioner stranke Demokratske akcije. Serajlić je lično prihvatao plaćanje od kandidata za posao u zamjenu za radna mjesta, inače vršeći neumjeren utjecaj na proces zapošljavanja. On je i akter korupcionaške afere u kojoj je obećavao posao supruzi partijskog delegata u zamjenu za traženo glasanje o poziciji političke stranke. U objavljenim snimcima Sarajlić se hvalio kako je korupcijski saučesnik i pri glasanju za gradonačelnika Sarajeva u korist kandidata stranke Demokratske akcije. Ja došao sa Zdravkom Stojnićem ko u kumu. Traca i sve tamo organizovao i zaglasi skakav posto gradonačelnik. To smo i Traca završio. Osmica obišao ovoga Zdravku, babu i obećao neke stvari i završili. Tako je on došao za jedan glas i došao za gradonačelnika. Asma Sarajlića je među vremenu Sarajevski općinski sud oslobodio optužbi za nezakonito zapošljavanje. Još traje suđenje za namještanje stranačkog glasanja. Kako ne bi uzemljeno? Uglavnom, dao sam svoje saopštenje kad su sankcije izrečene i držim se toga. A to glasi? Pa da sam se povukao sa pozicija odgovorni u parlamentu i da su Sjedinjene Američke Države strateški partner ove zemlje. Dakle, prvi i jedini strateški partner, a sve ostalo nemam komentara. Milan Tegeltija, koristeći službeni položaj predsjednika Visokog sudskog i tužilačkog vijeća Bosne i Hercegovine, učestvovao je u koruptivnim radnjama koje su uključivale korištenje političkog utjecaja i službenog položaja za ostvarivanje lične koristi. Portal Žurnal je u maju 2019. godine objavio video snimak nazvan Potkivanje, u kojem je Tegeltija snimljen kako sa biznismenom iz Velike Kladuše Nerminom Aleševićem razgovara o aktivnom predmetu tužilaštva kantona Sarajeva. Ovo je moj kum, ja njima priču nosiš. Da. He. Znači, slobodno. Što se država da vidi? Po Dalide došli su ljudi, za 4 dana sve završili. Od maja 2017. stoji završen predmet, sve neće da rješavaju. Ja sam planinak u Sarajevu, ti ćeš nam donijeti to što imaš za tužilaštvo. Koliko? Imaš li šta? Ako... Nemoj, druže, slušaj, jel si jedi vidio s čovjek se? Nešta? Ne, ti šta znači, ni muljat, ni petljat. 20, ko da se mi... Ovo cuje. Slušaj, ovo ću ja njemu prebaziti. I ti meni to. Sjedinjene Američke Države su na listu sankcionisanih uvrstile i njegovu suprugu Tijanu, decembra 2020. godine, nakon brojnih afera i dodatnog urušavanja sistema pravosuđa u Bosni i Hercegovini, Tegeltija je podnio ostavku na funkciju, postavši potom pravni savjetnik Milorada Dodika. Gordana Tadić, bivša glavna tužiteljica tužilaštva Bosni i Hercegovine, direktno ili indirektno je učestvovala u akcijama ili politikama koje potkopavaju demokratske procese ili institucije na Zapadnom Balkanu, te je svoju poziciju koristila da promoviše lične i porodične interese. Svojevremena izjava Gordane Tadić da korupcija nije sistemski problem dovoljno kazuje o njenom viđenju najvećeg problema bosansko-hercegovačkog društva. I think the problem of corruption in Bosnia and Herzegovina is so serious that we don't do ourselves any favor if we don't discuss it frankly and openly. And I'm not the only one who thinks this. When I go and meet with businesses, when I go and talk to citizens groups, when I go and talk to civil society groups, they tell me this. They tell me that this is a serious problem, that it affects their lives. It affects their families' futures. They're frustrated with the failure to act on the part of political authorities, political leaders, political parties. And also, of course, on parts of the judicial institutions. And they're right to be frustrated, and they deserve better. So I think if we're not frank, straightforward, and direct about the problem, we're not going to diagnose it properly, and we're not going to be able to change things. U međuvremenu je smijenjena zbog zloupotrebe sistema za raspodjelu predmeta tužiocima.
kadrovi HDZ-a i SNSD-a su u njenom mandatu bili posebno zaštićeni. Nakon smjene uslijedila je mjera disciplinskog postupka zbog njene objave na Facebook profilu kako je smijenjena zbog istrage validnosti diplome direktora Obavještajno-sigurnosne agencije Bosne i Hercegovine Osmana Mehmedagića. U javnosti dospjela je snimka njenog razgovora sa Mehmedagićem koji se žali na tužioca Olega Čavku koji ga tim povodom istražuje. Sjećate da smo mi ispričali ove slučajeva, ono, i slučaj diplome i posle toga ova priča od tužioca Olega Čavka koja ide u tom smjeru, mislim da to ode u smjeru. Ja sam već došao do faze, sam prisiljen, znači ja sve što imam obavijesti javnost oko toga, radi stvari koje ne bi trebao da radi. Ušte oko tog slučaja oko diploma, nismo imali taj slučaj, dali federalno, dali SIP-a vama, tužilaštvu, vi ste, jel, onaj koji radio taj slučaj, ne znam kako se zove, na Lisa ili ovako ne reka. Oni su odbili taj slučaj, poslije toga izašlo u medijima. Ja, problem diploma i okej, rečeno je nikakav problem, imate onaj uslove za krivičnu, to jest za istragu, napraviti istragu, zna se kako ide uslove, sve ide. Kao ja imam problem s diplomom, pa to sad će nešto biti. A gdje mi reci, Osman, je li u redu diploma? Ima li kakvih problema? Ja jednom pričam, ova Gordana... Mislim, iskreno razgovaram. Iskreno ti kažem, ja vidim da čovjek gura, ja nemam problema. Ovaj klasični slučaj pritiska na tužioce, direktora obavještajne službe, inače kadra SDA, ne predstavlja problem stranačkom predsjedniku da okrivljuje Sjedinjene Američke Države za navode da ova stranka, kao i druge, imaju svoje ljude u pravosuđu. Dakle, saopćenje ambasade SAD-a 9. juna ove godine. Između ostalog, kaže se da SDA i njeni funkcioneri pokušavaju blokirati ili uzurpirati istrage protiv korupcije. A na sastanku pomenuto ministrice Turković sa Gabrielom Escobarom 31. augusta ove godine na Bledu, on je kazao na zvaničnom sastanku gdje se pravi zapisnik koji ide u State Department kao fakat, kao činjenica, on tvrdi da ljudi iz SDA imaju svoje sudije i tužioce, da on ima čiste dokaze o kontaktima sa organiziranim kriminalnim grupama ljudi iz SDA. Dakle, imaju li ti ljudi svoje imena? Ko to radi u SDA? Zašto ti ljudi nisu završili na crnoj listi? You know, there are tremendous problems inside Bosnia and Herzegovina's judiciary, law enforcement, and prosecutorial bodies. We see that from the Sky and Am cases. We see it from the reports of people like Transparency International. We see it from the reports of our own Judicial Effectiveness Index. People are fed up, they're angry, they're frustrated. But that doesn't mean every prosecutor or every judge or every law enforcement officer is a bad person not prepared to do the right thing. And so what we're looking for is those folks who are prepared to partner with us to accomplish the shared objectives that we have in terms of combating organized crime and corruption. Dijana Kajmaković, tužiteljica tužilaštva Bosne i Hercegovine. Kao podrška trgovcima, narkoticima i drugim kriminalcima, Dijana Kajmaković je pomogla u skrivanju dokaza, spriječila krivični progon i na druge načine pomogla kriminalne aktivnosti u zamjenu za ličnu korist. Također, pokušala je blokirati istragu o svojim očiglednim kriminalnim saradnicima. Dijana Kajmaković je tako za nekoliko godina od titule hrabre tužiteljice državnog tužilaštva došla u poziciju da bude suspendovana jer je otkrivena njena povezanost sa kriminalcima komunikacijom putem Sky aplikacije. Tužilaštvo je odmah po dobijanju informacija da o postojanju eventualne protipravne aktivnosti bilo kog svog zaposlenog pa i pojedinih tužilaca, mi smo otvarali predmete i zaduživali tužioci i prikupljali smo informacije, tako da nije u svim predmetima takva situacija, kao što kažete, da je reakcija uslijedila tek nakon stavljanja na listu sankcionisanja. Međutim, kada dođe do stavljanja na listu sankcionisanja, naravno da mi u komunikaciji sa Sjedinjenim Američkim Državama razmenjujemo te podatke do kojih oni su došli i, kažem, ponovo smo fokusirani na traženje dokaza o izvršenju krivičnog djela. U dosta ovih predmeta konkretnih mi smo preduzimali aktivnosti odmah po dobijanju izvještaja od policijskih agencija da postoje osnovi sumnje da su eventualno neki od tužilaca, tužilaštva Bosne i Hercegovine uključeni u
nezakonite aktivnosti. Mirsad Kukić, osnivač i bivši predsjednik Partije demokratske akcije, koristeći službeni položaj direktora javnog preduzeća Rudnik Banovići te zastupnika u parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine, Mirsad Kukić je učestvovao u koruptivnim radnjama koristeći svoj politički utjecaj i službeni položaj za ostvarivanje lične koristi. Ovaj bivši važan kadar stranke demokratske akcije godinama je neprikosnoveno upravljao dešavanjima ne samo u Rudniku i samom gradu Banovići, nego i Tuzlanskom kantonu. Firme povezane sa Kukićem su dobijale unosne poslove sa Rudnikom. Metode njegovog djelovanja detaljno su objašnjene u filmu portala Žurnal Vladar iz podzemlja. Vlada svima sam. Na kantonu vlada svima. Ko? Pa Mirsad Kukić. Čovjek koji je vladar života, smrti, zagrobnog ovozemaljskog života i... Doktor Kukić uvijek i svaki put i sve što je tražio i prethodnje pola godine je dobio vrlo brzo. Kukić premijer je njegov i slušanje. Predsjednik skupštine je 100% njegov. Pa svejedno sve što je gore je njegovo je. Kukić kontroliše njih sve sada. Sa pjesenim su da je Mirsad važno su pravili. Direktora je Mirsad postavio. Alen Šeranić, ministar zdravlja Republike Srpske, promovirao je secesionističke aktivnosti Republike Srpske jer je vodio proces usvajanja entitetskog zakona o lijekovima i medicinskim sredstvima koje je njegovo ministarstvo uputilo Narodnoj skupštini. Ovaj zakon predviđa uspostavu nove agencije samo u okviru Republike Srpske, što bi poremetilo ovlaštenja Državne agencije za lijekove i medicinska sredstva. Uloga Alena Šerenića je ta da radi za građane Republike Srpske. Uloga Alena Šerenića je ta da radi na unapređenju zdravstvene zaštite, na opremanju zdravstvenih ustanova, na stvaranju novih bolnica, na uvođenju novih, prije svega, vidova terapije, dijagnostike, na poboljšanju socijalne zaštite, izdvajanja za socijalne kategorije. Sve u ove 4 godine sam radio i tome ostajem posvećen. 20. oktobra 2021. godine Skupština usvaja zakon o lijekovima i medicinskim sredstvima, koji predviđa osnivanje Agencije za lijekove Republike Srpske, što znači ukidanje nadležnosti one postojeće na državnom nivou. Samo neupućenima nije bilo jasno zašto je baš ovaj zakon i ova agencija prva i najveća smetnja u proklamovanim secesionističkim planovima Milorada Dodika. Odgovor je jednostavan. 2 mjeseca ranije obznanjeno je da zdravstvene ustanove, redom u Republici Srpskoj te manji broj u federaciji, godinama za liječenje pacijenata koriste industrijski, a ne medicinski kiseonik. Uplašeni mogućom reakcijom javnosti, vlast Republike Srpske i direktori bolnica prvo kriju istinu, a potom, pritisnuti dokazima, za sve okrivljuju Državnu agenciju za lijekove. Marinko Čavara je kao predsjednik Federacije Bosne i Hercegovine od 2019. godine odbijao da imenuje sudije Ustavnog suda ovog entiteta. Čavara je blokirao funkciju Sudskog vijeća za vitalni nacionalni interes koji ima ključnu ulogu u ustavnom funkcioniranju federacije. Svojim nedjelovanjem Čavara je držao kao taoca funkciju vijeća radi njegovih i političkih interesa svoje stranke, HDZ-a, Bosne i Hercegovine. Apsurdno je da Sjedinjene Američke Države, pored svih problema u svijetu, se bave da li sam ja nekoga imenovao, nisam imao da uspostavlja vlast u federaciji, tko je za to kriv, mislim da su potpuno pogriješili. Osnovno je pitanje šta može i šta hoće vratiti domaće pravosuđe tragom razloga izrečenih sankcija. Dokazi su dostupni. Što se tiče informacija koje dobijemo u razmjeni putem međunarodne pravne pomoći, odnosno dokaze koje dobijemo, oni su u potpunosti zakoniti jer osnovni postulat međunarodnog pravnog prava pretpostavlja da se ne može zemlja koja je zamolila i zatražila navedene dokaze ispitivati zakonitost prikupljanja tih dokaza u zamoljenoj zemlji. Dakle, mi u Bosni i Hercegovini kada dobijemo dokaze od
zvaničnih organa Sjedinjenih Američkih Država po zakonu međunarodnoj pravnoj pomoći. Pretpostavljamo i smatramo da su to zakoniti dokazi, tako da su oni su u potpunosti validni i u potpunosti su izjednačeni sa dokazima koje prikupimo u Bosni i Hercegovini. Lista osoba i firmi iz Bosne i Hercegovine koje su sankcionisale Sjedinjene Američke Države, prije svega zbog koruptivnih radnji, sudeći po dešavanjima u Bosni i Hercegovini, nije konačna. Let's say anti-corruption in Zenica. We had planned and were looking to open an anti-corruption office there. We know the citizens of Zenica Doboj Canton want to see change, but it was quite clear that the authorities there were not prepared to do what was necessary to combat corruption. So we stopped. We ended that program, and we'll take the resources that we were going to put there and we'll put it in another canton where the government and the authorities are prepared to do the right thing and partner with us to accomplish some shared objectives, in this case, the fight against corruption.